Kada kritikujemo američku ambasadu i američkog ambasadora Murphya, mi to ne činimo zato što nama ne treba podrška Amerike ili intervencije američke ambasade. Mi to činimo zato što hoćemo da američku ambasadu upravo upozorimo na vrijednosti zapadne demokratije koje američka ambasada ponekad iznevjerava u Bosni i Hercegovini. Kritikovali smo i kritikujemo i podcrtavamo. Nemojte, ambasadore Murphy, sa vjerskim poglavarom islamske zajednice Rejsulemom Kavazovićem razgovarati kao sa političkim predstavnikom Bošnjaka. Vi možete s njim razgovarati o vjerskom životu i možete razgovarati o sakralnoj arhitekturi i obnovi džamija, ako hoćete. Ali da razmjenjujete mišljenja o političkim pitanjima ne dolazi u obzir. Mi možemo tako, ambasadore Murphy, posumnjati da vi imate zle namjere jer hoćete da Bošnjake svedete na vjersku skupinu, a možete znati da Bošnjaci nisu svi muslimani, nisu svi vjernici. Samo jedan dio Bošnjaka može u vjerskim pitanjima predstavljati Rejsulema Kavazovića, vi o tome možete eventualno razgovarati. Međutim, to što i OHR i američka ambasada tretiraju Rejsulema Kavazovića kao političkog predstavnika Bošnjaka, možda odgonetku ima u onome što se nagovještava da će Bosna i Hercegovina biti predata na upravljanje Turskoj, Srbiji i Hrvatskoj. Pa u tom kontekstu računate da bi vjerski poglavar bio ta veza između Turske i tog Filđanistana. Mi vas upozoravamo da to što činite samo doprinosi destrukciji demokratskih i zapadnih perspektiva u Bosni i Hercegovini. U tom kontekstu, evo, još jedne kritike. Američka ambasada je objavila da su bile zloupotrebe javnih telekomunikacijskih dobara za potrebe prisluškivanja i za potrebe jedne stranke. Nismo do sad vidjeli da je reagiralo ni tužiteljstvo, niti da je reagirao BH Telekom spram ove opasne informacije da je BH Telekom svoje resurse dao za nečasne poslove i prisluškivanje građana. Evo sad još jedne stvari slične, gdje su ambasadori SAD-a Michael Murphy i Christopher Hill u Srbiji, u Sarajevu, organizirali konferenciju o transnacionalnom organiziranom kriminalu. Skupo u vijećnici prisustvovali su i tužioci. Kaže, jedna od najvećih prepreka tom cilju je organizovani kriminal, bilo da se radi o podlim preduzećima koja vrše svoj utjecaj na državnom nivou, kako bi narušili vladavinu prava, ili običnim članovima kriminalnih mreža. Kad govorite, dakle, o podlim preduzećima koja vrše svoj utjecaj na državnom nivou, to je to. To je to prisluškivanje. Dakle, putem BH Telekoma građani se prisluškuju. To je radila OSA, radio je osmica koji se našao na crnoj listi, ali ne vidimo niti da BH Telekom se oglašava, niti da tužiteljstvo istražuje taj podli posao. Dalje kaže da su ove kriminalne i organizirane grupe uključene u neke od najgnusnijih zločina, kao što su trgovina ljudima. Ni do dan danas nismo saznali ono o čemu sam ja napisao stotine tekstova. A ko to stoji iza uvoza ilegalnih migranata? Kako je moguće da 60-70 hiljada ilegalnih migranata se slije u Bosnu i Hercegovinu i da oni odjednom, nakon početka ruske agresije na Ukrajinu i nakon uspješnog otpora Ukrajine, odjednom nestanu? Ko ih je dovezao, ko ih je odvezao? Ko je davao pare islamskoj zajednici da hrani te ilegalne migrante? Sve su to otvorena pitanja koja jesu u kontekstu ove trgovine ljudima. I ovdje najvažnija stvar.
Ambasador Marfi tvrdi, imamo milijarde poruka iz šifriranih aplikacija koje mogu staviti mnoge ljude u zatvor. Dakle, ambasadore Marfi, dajte te poruke. Dajte te poruke tužiteljstvu. Kako možete nešto imati što nekog može staviti u zatvor, a taj neko nije u zatvoru i ti koji su pobilježeni u tim porukama i dalje rade kriminalne poslove, a tužiteljstvo šuti. Dakle, ovo što je rečeno je otvoreno pitanje. Da li američka ambasada ima poruke kojima štiti kriminalce, a moguće i ucjenjuje nekoga? Ovo mora biti razjašnjeno i objašnjeno, jer je zastrašujuće.